Danas srpsko zabavište, osnovna škola i gimnazija i kolegijum Nikola Tesla u Budimpešti postaje još malo pa jedan konglomerat, da tako kažem. Trenutno institucija radi sa 2 predškolske ustanove, 2 osnovne škole, 2 učenička doma i 1 gimnazija. Sedište je u 7. kvartu na čuvenom trgu Ruža, međutim, pored toga imamo još 5 lokacija gde se odvija nastava, odnosno obezbeđuje se internatski smeštaj. Broj učenika, odnosno deca u predškolskom uzrastu, skoro trostruko je povećan od 2009. godine. Danas taj broj iznosi blizu 500 učenika. Nije povoljno ni ako je premalo dece, nema takmičenja, nema konkurencije, nije dobro ni kad ima previše dece, nema dovoljno vremena za dete, ne može se diferencijalno raditi sa decom. Mislim da je ovo, da tako kažem, ako se može reći, idealan broj i da smo sad došli do tog nivoa da treba, sad više ne treba da rastemo, sad treba da održavamo, znači koliko dece izlazi iz sistema, toliko novih da primimo. Ovaj rast broja učenika praćen je i povećanjem broja zaposlenih, ali i potrebom za proširenjem infrastrukture same škole. Upravo je u toku jedan naš veliki projekat dozidavanja 2 sprata na zgradu u kojoj se trenutno nalazi sala za fizičko i biblioteka i zabavište, odnosno već je pred mađarskom vladom jedan naš projekat za izgradnju novog učeničkog doma, jer nažalost taj uzani presek u ovoj celoj priči je kapacitet u učeničkom domu i nadam se ukoliko uspemo ove projekte uz podršku mađarske i srpske vlade da odradimo, ja se nadam da ćemo što se tiče infrastrukture i uslova biti među 20-ak najbolje opremljenih škola u Mađarskoj i da će to dovesti do povećanja kvaliteta nastave, što je razlog cele ove priče i svih tih napora koje činimo i da ćemo tako uspeti da zadovoljimo sve zahteve. Činjenica je da Mađarska i Srbija trenutno imaju najbolje bilateralne odnose u proteklih nekoliko decenija, od čega najveći benefit imaju srpska manjina u Mađarskoj, odnosno mađarska manjina u Srbiji. To je od velikog značaja jer, kako svi naglašavaju, manjine predstavljaju most između nacija.